U dnevniku je vrijeme i za sportske aktuelnosti. Fudbaler Slobodan Rubežić i atletičarka Sajma Murić proglašeni su za najbolje sportiste Novog Pazara u 2022. godini u izboru Gradskog sportskog saveza u punoj koncertnoj dvorani Kulturnog centra. Slobodan Rubežić je prvi nagrađeni fudbaler posle Admira Kecapa 2013. godine, dok je Sajma Murić nastavila niz s obzirom da su atletičari i atletičarke u prethodnom periodu osvojili najveći broj pojedinačnih priznanja, a sa 9 titula izdvaja se sadašnja predsjednica Pazarskog sportskog saveza Amela Terzić. Pa, iznenadilo me mnogo, baš tamo na Bini sam pričao sa drugarom i on kaže, evo tebe iza nakon ovo. I onako, ja sam mnogo zahvalan, ovo je prvenstveno sam zahvalan mojoj ekipi, treneru, bilo kojem koji god je bio, mojim saigračima, jer da nije bilo njih, to ne bi bilo moguće. I naravno ljudi iz kluba, na čelu sa predsjednikom Rasimom Ljajićem. Velika mi je čast i obaveza da opravdam ovu nagradu i da nastavim da se borim za ovaj grad i da ga proslavljam na mnoga veća takmičenja, jer ovo je grad sporta i dobiti ovako priznanje u gradu sporta je za mene stvarno nešto neverovatno i zahvalila bih se svojim trenerima, prvenstveno Rifatu Zilkiću, Erminu Zilkiću, koji stvarno jesu najbolji treneri. Pa, naravno da sam srećna zbog Sajme, pre svega zbog toga što je to jako divno dete, vaspitano, što je neophodno da bi sportista bio uspješan. Takođe želim da napomenem, rezultati pokazuju svoje, ona je zaista radila vredno na sebi i dugo je čekala ovu nagradu, verujem da su njeni roditelji obradovali. A što se tiče večerasne večeri, zaista je bilo sve u najlepšem ambijentu. Fudbaleri Novog Pazara izabrani su za ekipu godine, dok su u kategoriji trenera i sportskih radnika laureati atletski stručnjak Rifat Ziljkić i Selver Lekpek iz bokserskog kluba Novi Pazar. Nagradu za životno delo Abdulah Duce Gegić podelili su nekadašnji bokser mladosti Jusuf Dervišnurović i dugogodišnji fudbaler Novog Pazara Dragan Kostić. Posebne plakete uručene su višestrukom atletskom rekorderu države Alzanu Bibiću, selektoru reprezentacije Srbije u atletici Edinu Zukoviću i kapitenu futsal prvoligaša Novog Pazara Eldinu Ređoviću. Opštini Raška, Asocijaciji Sport za sve Srbije i Sportskom savezu Srbije dodeljene su plakete povodom uspešne saradnje. Fudbaleri Novog Pazara uzrasta do 19 godina, ženski fudbalski tim Pazara, bokserski klub Novi Pazar, omladinski fudbalski klub Ras i šahovski klub Novi Pazar Ina Design i Inženjering nagrađeni su zbog plasmana u viši rang. Kao jesenji prvaci u svojim ligama odlikovani su fudbaleri Jošanice, petlići fudbalskog kluba Pazar Juniors i pioniri fudbalskog kluba Sport klub 99. Rezultati u 2022. godini doneli su specijalne plakete odbojkašicama Heni Kurtagić i Dini Župić, košarkašici Imani Ćosović, atletičarima Aldinu Ćatoviću, Meiri Mehmedović, Kajdu Koci i Fatimi Dupljak, plivaču Lazaru Filipoviću, kao i bokserima Dželanu Toskiću, Admiru Kamešničaninu i Tariku Rašljaninu. Specijalne plakete za rezultate u 2022. dobili su još karatista Strahinja Vramović, igrač bilijara Haris Trtovac, bodybuilder Dženan Ademi, fudbalerke Sumeja Grišević i Nejla Hasić, fudbaler Ahmet Hadžimujović, rukometašica Kadira Selmanović i biciklista Rešad Ibrahimović. Tradicionalnoj sportskoj svetkovini pod pokroviteljstvom grada organizaciji Pazarskog sportskog saveza prisustvovali su brojni gosti iz granskih i teritorijalnih saveza i nekadašnji sportisti, među kojima se izdvaja fudbalski analitičar sa blistavom igračkom karijerom Rade Bogdanović. Jedan divan povod kad vidim ovu kompletnu mladost ovdje, a ovoliko djece nisam vidio još od 1980. godine kad sam primao paketiće u Skenderiji kad mi je otac radio u Eremu Investu. Gdje ima mladosti, tu je i život. Grad Novi Pazar će nastaviti da ulaže u sport, jer sport je taj koji najbolje utiče na razvoj, formiranje mlade ličnosti. Sport je taj koji povezuje ljude, povezuje gradove, zemlje, koji ruši barijere, predrasude i na najbolji način predstavlja naš grad. Zato još jednom hvala sportistima i čestitam na postignutim rezultatima i želim da iduća godina bude još uspešnija. Novi Pazar je pokazao i večeras da ima omladinu, da će još dugo ove sportske večeri biti uspešno organizovane upravo zbog uspešnih naših sportista. Pre svega smo zadovoljni što smo uspeli da izaberemo najbolje sportiste koje su ovu godinu obeležili. Sasvim sigurno da ćemo i u narednim godinama se truditi da budemo na visini zadatka. I to nije sve. Treneri Pazarske atletske škole Nermin Vesnić i Zela Rožajac nagrađeni su za doprinos u razvoju sporta kod mlađih selekcija, dok su osnovna škola Bratstvo i gimnazija Novi Pazar dobili priznanje zbog izuzetnih rezultata na sportskim školskim takmičenjima. Status nade Pazarskog sporta ponelo je 127 talentovanih dečaka i devojčica.